Gostovanje u Grčkoj u gradu Ksanti ostaće u lijepom sjećanju fudbalerima Republike Srpske. Selekcija Srpske do 23 godine savladala je omladinski tim Ksantija koji je trećeplasirani tim Grčke lige sa 1-0. Strelac jedinog pogotka je bio je Ajdin Redžić, vezista Rudar Prijedor u 77. minutu. Pa dobio sam dobru loptu i primio sam i vidio sam da golman stoji malo dalje na desnoj strani, šutio sam lijevu i ona je završila na kraju mreži. Selektor Republike Srpske Branimir Tulić može biti prezadovoljan kako su njegovi igrači odirali protiv Ksantija. Srpska je dominirala od početka do kraja meča i prije odlučujućeg pogotka Redžića stvorila još 5-6 izgleda i šansi, dok na drugoj strani domaćin je stvorio samo jednu priliku. Dobro ste rekli, posle ovih nekoliko prilika koje smo imali čak i u prvom poluvremenu, u drugom dijelu, a pogotovo u drugom poluvremenu, ne možemo reći da njihov gol visi u vazduhu, ali jednostavno zaslužili smo možda baš taj jedan gol i možda je to neki najrealniji rezultat, jer uz ovu borbu koju smo prikazali i ti nekoliko prilika, mislim da naša pobjeda protiv Škode Ksanti danas apsolutno zaslužena. Meč u Grčkoj bio je treći zvanični međunarodni za U23 reprezentaciju Republike Srpske protiv Udineze. Udinama odigrali su 1-1, savladili su ekipu Teleoptika sa 2-1 i sada su slavili protiv Ksantija sa 1-0. Za televiziju Republike Srpske iz Grčke, iz Ksantija, novinar Nemanja Babić i snimatelj Zoran Jovičić.